U premijernom susretu pred svojim navijačima u nastavku prvenstva Srpske ligi Istok Radnički je pregazi Ortanj iz Boljevca sa 6-1 i tako uspešno nastavio trku sa Temnićem za plasman u viši rang. Beli su rutinski osvojili bodove. Golado je u 25. minutu otvorio najbolji pojedinac na utakmici Miloš Spasić. Gosti su izjednačili s poklom penala u 44. minutu. Naime, Lapčević je poslao loptu visoko preko gola, Na njega je natrčao golman Cvetanović, a sudija Babić je neočekivano pokazao na belu tačku. Penal je realizovao Nikolić. Za svoju grešku sudija Babić se iskupio već u narednom minutu. Start nad Mančićem okarakterisao je kao penal, a voćstvo je radničkom opet doneo Golgeter Stojković. U nastavku dominacije Belih nizali su se lepe akcije i golovi. Na 3-1 povisio je Spasić u 58. minutu. U 71. minutu. Spasić ulozi asistenta, a gol postiže Čirković. Pet minuta kasnije na asistenciju Stojkovića Spasić postiže svoj treći gol. Konačan rezultat utakmice Radnički Rtanj 6-1 postavio je Nova Ilija svojim prvim golom u dresu Radničkog posle kardinalne greške golmana gostujućeg tima Miloševića prvo polovremenu smo ušli loše kao i obično. Evo već i drugu utakmicu isto i u Trsteniku nismo ušli kako treba, ali međutim polovremenu šef je rekao šta traži od nas, dogovorili se lepo, ušli još jače agresivno, došla ta dva gola i priuzeli smo odgovornost na sredini terena i mislim da smo sve rešili. Jedna dobra utakmica, onako, prvo polovreme malo možda smo nervozni ušli u meč, ali kako je meč odmicao, polako smo dolazili do one svoje igre, prepoznatljive pas igre i mislim da je drugo polovreme slika kako radnički treba i kako će igrati ove ovaj polusezone. Belima na ruku ide i rezultat iz Prahova, gde su Dunav i Temnić igrali nerešeno 1, -1. Barbrinci sada imaju samo tri boda višu u odnosu na radnički. Beli u narednom kolu igraju u Jagodini sa ekipom Jagodina Tabane.